Vršilac dužnosti direktora Zavoda za forenzičku psihijatriju Sokolac Bojan Koprivica i dekan Fakulteta bezbjednosnih nauka iz Banja Luke Predrag Ćeranić potpisali su u Sokolcu ugovor o saradnji. Studenti Fakulteta bezbjednosnih nauka dolazit će u Zavod za forenzičku psihijatriju Sokolac kako bi stekli znanje od ljekara specijalista iz oblasti sudske medicine. Mi imamo u cilju da i sa drugim ustanovama i fakultetima potpišemo te sporazume i da njihovi studenti dolaze, naravno da naši doktori, specijalisti, subspecijalisti drže im tu naučnu nastavnu bazu i da ih upoznaju sa svim onim što mi radimo u našoj ustanovi. Sve ono što mi predajemo, što naši nastavnici uče studentima o forenzici i primjeni u kriminalistici, dobar dio ovaj zavod primjenjuje u praksi. Mi u sklopu predmeta kriminalistička psihologija i kriminalistička forenzika studente učimo nekim disciplinama koje će im kao budućim pripadnicima ministarstva unutrašnjih poslova i drugih agencija za provođenje zakona i itekako biti u koristi. Studenti neka dođu, dosta će toga naučiti i vidjeti ovdje.